Dobroveče. Od kada je konstituisana 44. vlada, znalo se da će doći do rekonstrukcije kojom će tokom ove godine njen dio postati predstavnici koalicije za budućnost Crne Gore. U igru su se uključili i predstavnici Bošnjačke stranke, a tome dodatno doprinosi stavovi premijera i američkog izaslanika za Zapadni Balkan Gabriela Escobara. U sve tom, neizvjesna je pozicija Demokratske Crne Gore iz koje su saopštili da će preispitati status u vladi nakon dobijanja izvještaja o ispunjenosti privremenih mjerila i isporučivanja rezultata. I premijer Spajić je rekao da će se rekonstrukcijom baviti nakon sticanja Ibara. O svemu tome razgovaramo sa Vladislavom Bojovićem iz Demokratske narodne partije, Mitrom Paunovićem iz Demokratske Crne Gore i Andrijom Klikovcem iz Demokratske partije socijalista. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dobroveče. Prije nego što počnemo razgovor, moram da kažem da smo o svemu htjeli da razgovaramo i sa predstavnicima Pokreta Evropa Sad, ali nisu ni odgovorili na naš poziv. Iz Nove Srpske demokratije nisu bili spremni da delegiraju predstavnika, iz Bošnjačke stranke su kazali da nemaju još ništa konkretno da kažu na temu rekonstrukcije vlade. No, prije nego što počnemo o glavnoj temi emisije, da kažemo nešto i o temama koje smo danas imali u fokusu. Prije svega, predsjednik Jakov Milatović je imao konsultacije danas sa ministrom vanjskih poslova i nakon tog razgovora smo saznali da je predsjednik zatražio dodatne konsultacije u vezi sa 4 od 9 prethodno predloženih kandidata za ambasadore koji dolaze iz redova političkih partija. Gospodine Bojoviću, pitanje za vas. Da li vaša koalicija inače dobila 4 pozicije za ambasadorska mjesta? Da li su, da kažem, problematični ambasadori iz vaših redova? Da li imate tu informaciju? Nemamo nikakve zvanične informacije do ovog trenutka. Od strane vlade i od strane predsjednika države još uvijek nije upućen nikakav zvanični dopis ili saopšten stav tim povodom. Mi smo predložili, govorim sada o Demokratskoj narodnoj partiji, čiji sam poslanik, kvalitetnog kandidata za ambasadora u Ruskoj federaciji. Radi se o čovjeku zavidne profesionalne biografije koji nije bio politički eksponiran i za koga smatramo da bi mogao da bude dobro rešenje i koji bi mogao da doprinese unapređenju odnosa Crne Gore i Ruske federacije. Možete li podsjetiti koje je u pitanju? Biće prilike da javno saznam. Gospodine Paunoviću, da li vi imate informaciju u vezi sa stavom predsjednika Milatovića? Vi imate jednu poziciju ambasadorsku. Da li je on među ta 4? Dakle, kao što znate, konsultacije sa predsjednikom države je danas obavio ministar vanjskih poslova i mi nakon tog sastanka niti od kabineta predsjednika države, niti od ministra vanjskih poslova, koji u ovom trenutku jedini mogu da barataju sa tom informacijom, nismo dobili podatak kome pripadaju ta imena ambasadora u stranim zemljama koja su predsjedniku države sporna. Ono što je pisanje medija i što je pisanje javnog servisa, što je dakle nezvanično, ali niko do sada nije demantovao, jeste da su to ambasadorska mjesta po političkoj kvoti dvije koalicije unutar aktuelne parlamentarne većine koja ne obuhvata Demokratsku Crnu Goru. Dakle, sačekajmo stavove ministra vanjskih poslova i predsjednika države i dakle svakako da ne osporavamo i ono što su ustavne i zakonske nadležnosti i ministra vanjskih poslova i predsjednika države. Nadamo se da će jednim korektnim dijalogom da dođe do najboljih mogućih rješenja i da će na kraju ambasadori biti imenovani na osnovu informacija koje ja imam. Dakle, među ovim koji su sporni nije ambasador Demokratske Crne Gore, ali naravno u narednim danima ćemo dobiti detaljnije informacije od predsjednika države i ministra vanjskih poslova. Da se fokusiramo sada na vas dvojicu, jer imamo i još jednu informaciju. To je, mediji danas pišu o krizi u glavnom gradu i da je vladajuća većina morala da održi sastanak nakon što je odbornički klub, novi odbornički klub, zatražio taj sastanak. Podsjetit ću, taj odbornički klub je sastavljen nakon što je predsjednik Jakov Milatović izašao iz Pokreta Evropa Sad. Gospodine Bojoviću, da li je sastanak završen? Vaši predstavnici su bili na njemu. Imate li neke informacije? Šta su zaključci? Mi u ovom trenutku nemamo informacije. Mislim da je sastanak bukvalno završen dok smo mi pripremali ovu emisiju. U svakom slučaju, evidentno je da postoji kriza.
ali evidentno je da postoji mogućnost da se iz te krize izađe. Za sve postoji rešenje kroz jedan sveobuhvatan i ozbiljan dijalog unutar parlamentarne većine u glavnom gradu. Naš predstavnik je bio na tom sastanku, to je koordinator za razgovore u Podgorici, gospodin Vladimir Bulatović. Nakon raskola u pokretu Evropa sad i izlaska jednog broja odbornika iz pokreta Evropa sad u Podgorici, imamo situaciju kakvu imamo i prije svega je na tom subjektu i odbornicima koji su napustili, da kažem tako, ili napravili jednu vrstu raskola, da sada sjednu zajedno sa svima nama i da pronađemo rešenje za izlazak iz ove situacije. Mislim da je njima posebna odgovornost da se razriješi ova situacija kako se to ne bi prelamalo i imalo posljedice na same građane i funkcionisanje grada. Mislite li da je jedno rešenje i prekompozicija unutar vladajuće koalicije? Mislim da je prije svega rešenje i na državnom nivou i na nivou Podgorice da sjednemo što prije, da pokrenemo dijalog, da imamo jednu sveobuhvatnu analizu situacije. Mislim da se i kad je u pitanju razgraničenje i kad je u pitanju prevazilaženje ove konkretne situacije u glavnom gradu može naći rešenje. Ja smatram da i apelujem da se ono nađe kroz jedan dijalog koji će se u najskorije vrijeme održati. Gospodine Paunoviću, imate li vi informacije nakon tog sastanka i da li ste na kraju krajeva vi u Demokratskoj Crnoj Gori spremni za rekompoziciju vlasti? Dakle, također nemam informacije sa negdje neposredno pred ovu emisiju održanog sastanka na kojem je prisustvovao predstavnik Demokratske Crne Gore i predsjednik opštinskog odbora glavnog grada, gospodin Vladimir Čađanović. Dakle, ono što je bitno da naglasim jeste da u ovom novom odborničkom klubu koji je novo formiran nema odbornika Demokratske Crne Gore, stoga ne mogu raspolagati detaljnim informacijama, ali ono što je Demokratskoj Crnoj Gori bitno jeste da građani Crne Gore očekuju da ova vlast bude stabilna, jer je ova aktuelna, dakle, parlamentarna većina u lokalnom parlamentu dobila povjerenje građana da 4 godine vrši vlast u glavnom gradu. Tako da koalicije unutar aktuelne većine u Podgorici treba, dakle, bez obzira na neke promjene koje se dešavaju unutar njihovih političkih struktura, na prvom mjestu treba da im bude Podgorica, da sjednu jedni sa drugima, da sjednu sa nama i da na bazi negdje zdravog dijaloga dođemo do kompromisa koji će značiti, dakle, održivost vlasti u glavnom gradu, jer je to najvažnije za građane Podgorice. Gospodine Pikovac, upravo vi ste jedini predstavnik ovdje večeras iz opozicionih klupa, odbornik ste u glavnom gradu. Kako gledate na sva ova dešavanja? Hoćete li u vašoj koaliciji prije svega razmišljati o nekim inicijativama preispitivanja lokalne vlasti? Dozvolite mi, vrlo ću kratko elaborirati. Dakle, u prethodnih skoro godinu dana imali smo priliku da ova parlamentarna većina svakodnevno zajedno sjedi, da svakodnevno dogovaraju raspodjelu funkcija po kvotama i upravo dio ovog nesporazuma i raspodjela funkcija po kvotama. To smo vidjeli u nekom od medija prije upravo ove emisije, da je večerašnji sastanak zapravo razgovor o tim kvotama unutar nekadašnjeg kluba PES-a u odnosu na novi klub, tako da oni već dovoljno dugo, godinu dana, razgovaraju o svim ovim problemima i mislim da se ovi problemi večeras neće riješiti, da se neće riješiti ni na sjednici Skupštine glavnog grada sutra, da se nisu riješili od 2020. godine do 2024. godine, da smo mi u ove 4 godine stalno u nekoj političkoj krizi, u nekim pregovorima, u nekim dogovorima. Danas je to oko ambasadora, sutra je to oko lokalnih direktora, preko sutra je to oko savjeta muzeja, galerije ili pozorišta. Vidjeli smo i oko uprave policije, vidjet ćemo sutra i oko AMB-a, vidjet ćemo i oko nekih ministarstava, oko rekonstrukcije vlade i tome je slično, ali Crna Gora ove 4 godine se nalazi u dubokoj političkoj krizi i svi ovi akteri koji ovih dana pregovaraju, prave neke kombinacije političke i slično i na nivou glavnog grada, samo svojim činjenjem produbljuju političku krizu. Sada postavlja se pitanje kome je to cilj, čiji je to program da Crna Gora bude u političkoj krizi i to je također pitanje za parlamentarnu većinu. U odnosu na vaše pitanje, mi smo vrlo strpljivi, sačekat ćemo sutrašnju sjednicu, vidjet ćemo što je najbolje za građane Podgorice. U ovom trenutku mislim da je najbolje da se ide na prijevremene lokalne izbore, da na tim izborima
testiramo povjerenje građana Podgorice u trenutni menadžment glavnog grada i da onda vidimo šta ćemo dalje raditi kao odgovorni ljudi i ljudi koji smatraju da je ovo jedna situacija potpunog haosa na nivou Podgorice i Crne Gore. Kratko, očekujete li vi ove prijevremeni izbori i u glavnom gradu i na državnom nivou? Pa prije svega mislim da Demokratska partija socijalista ne bi trebala da željno iščekuje prijevremene izbore u Podgorici, jer mislim da će na prvim sljedećim izborima mnogo lošije proći nego li što su to prošli na ovim prethodnim izborima. Znamo dobro da je njihov glavni resurs upravo bio činjenica da su imali pod svojom kontrolom glavni grad i sve ovo što je gospodin Klikovac naveo da jesu resursi glavnog grada. Dakle, mislim da bi bilo pogubno za Crnu Goru ili za Podgoricu da se na bilo koji način dozvoli DPS-u da odškrine vrata i bilo da je to u pitanju parlamentarna većina na državnom nivou ili parlamentarna većina u Podgorici. To je jedna prevaziđena politika, politika koja je bila već decenijama obilježena jednom snažnom spregom vrha vlasti, bilo da je to u pitanju grad Podgorica ili državni nivo sa organizovanim kriminalom. Mi znamo šta smo doživjeli kao država, možemo da se okrenemo oko sebe i da to konstatujemo. Moramo ovdje da primijetim jednu stvar. U parlamentu i na javnoj sceni predstavnici Demokratske partije socijalista koriste jednu poštapalicu. Oni najčešće o onome što su radili govore u formulaciji pravili smo greške. Mi smo svjesni da smo napravili greške i građani su nas kaznili zbog tih grešaka. Nisu to bile nikakve greške. To je bilo jedno ubistvo Crne Gore ili pokušaj ubistva Crne Gore sa predumišljajem. U vrednosnom smislu, u privrednom smislu, kad je u pitanju njena privreda i razaranje privrede i pljačkanje privrede i njenih resursa, ali i u smislu produbljivanja ili generisanja vještačkih proizvedenih podjela. Dakle, u pitanju je bila vrlo organizovana i planski osmišljena pljačka Crne Gore, građane Crne Gore i njenih resursa. Dakle, nisu u pitanju nikakve greške, omaške, slučajni previdi, već jedna vrlo organizovana politička igra koja je za cilj imala da se narod podijeli, da se bavimo podjelama, o čemu ćemo te govoriti, a da u pozadini bude pljačka državnih i opštinskih resursa. Ozbiljne ste optužbe na račun DPS-a, izvolite, kažu naš komentar. Moramo odgovoriti u vezi same politike DPS-a, da li je prevaziđena ili nije prevaziđena, pa upravo partije parlamentarne većine i Pokret Evropa sad nastupaju na platformi DPS-a, političkoj platformi. Građanska država, članstvo u NATO, članstvo u EU. Upravo oni koji su došli na vlast uz pomoć poslanika DNP i Demokratskog fronta, koji su anti-NATO partije, danas idu u Brisel u sjedište NATO. Danas oni ministri koji su prije bili protiv takvih politika, vidimo kakve stavove, NATO stavove imaju u vezi Ukrajine i agresije Ruske na Ukrajinu i sl. U vezi ovoga, koliko je vjerovati nekome koji je iz DNP i govori ovakve optužbe na račun Demokratske partije socijalista, pa najbolje treba izmjeriti na osnovu onoga što su oni u prethodnom periodu govorili. Dakle, neće dati manjinsku podršku gospodinu Spajiću, dali su. Govorili su tome da neće glasati za izbor VDT ukoliko ne kaže jasni stav oko državnog ugovora, ipak su glasali. Govorili su na nivou Podgorice, gospodin Knežević, je li tako, da neće biti gradnje kolektora u Botunu, pa će biti gradnje kolektora u Botunu. Govorili su oko toga da će izaći iz podgoričke vlasti ukoliko se razgraničenje sa Zetom ne desi, pa su i dalje u toj vlasti, evo se nadaju dogovoru večeras. Govorili su o tome kako gospodin Knežević nikad nije ispred kasarni Jugoslovenske narodne armije išao po oružje, pa smo u sred parlamenta Crne Gore dobili video snimak gdje jasno kaže gospodin Knežević iz poslaničkih klupa da je išao tamo 90-ih ispred tih upravo kapija kasarne vojske JNA po oružje i gdje je planirao da ide, to još ne znam. Vidjeli smo... Znamo. Vidjeli smo... U Tuzi nije brojne, bilo je kad Tuzimo u tome trenutku. Naravno. Vidjeli smo također brojne druge
druge takve stavove, kada će on izaći iz vlasti ili neće izaći iz vlasti, tome je slično. I naravno, to se nikada nije desilo. I zbog toga večeras bih mogao da se ovako diskutujem i da tako kažem, vodimo jedan čudan dijalog gospodin Bojović i ja, ali to ću definitivno izbjeći iz razloga jer njihova politička riječ zaista nema težinu i to su ocijenili građani na svim izborima što se tiče DNP-a i predsjednika te partije. Možete kratko samo, molim vas da i gospodina Paunović uključimo u dijalog. Pa vidite koliko se DPS napreže da proizvede razdor ili da ubaci sjeme razdora u vladajuću koaliciju. Mi smatramo da... A ste vi u razdoru u Podgorici? Mi smatramo da je posebna obaveza svih nas koji činimo parlamentarnu većinu da ne dozvolimo da se bilo kada više DPS, a kažem opet, pojavi kao neko koji ima minimalne šanse da bude vlast. Zašto se bojite nas ako smo prevaziđena politika? Zato što ste vi... Ne bojimo se mi vas zbog vas, nego se bojimo da se ne ponovi ona politika koja je bila pogubna za državu Crnu Goru. Dakle, još jedno. To koliko se oni preporučuju... Ovako ste išli po puške ispred kasarni. Gospodine Klikovac, dobro znate da se radilo o trenutku kada je na goloruki narod upravo jedna oružana sila, armada krenula i narod je morao... Dozvolite. MUP-a Crne Gore, je li tako? Dozvolite. Znači, dobro znamo ko je tu policiju i ko je tu oružane snage poslao na goloruki narod. I sasvim je prirodno da je narod u tom trenutku očekivao i tražio šansu da se odbrani od tog napada. Pa je li bio tamo Milan Knežević? Apsolutno. Znači, gospodin Knežević nije imao primisli da se bavi opštinom Tuzi ili da poziva da se ide na opštinu Tuzi. Suština je sljedeća. Da vi pokušavate da tim manipulacijama proizvedete utisak kako smo mi navodno neki destruktivni element u sadašnjoj vladajućoj koaliciji. Upravo suprotno. Mi i kad kritikujemo premijera Spajića i kad se čuju od nas kritički tonovi, mi to činimo da bismo obezbijedili funkcionalniju i stabilniju vladajuću većinu, funkcionalniju i stabilniju vladu. Mi vidimo da postoje određeni izazovi. I kao što vidite, mi se i tekako određujemo prema tim izazovima i postavljamo određene granice shodno našim programskim opredeljenjima i programskim principima. Daleko od toga da smo se odrekli svojih programskih opredeljenja i principa, ostali smo, videli ste da sam ja... Hoće li država da ostane u NATO ili neće? Videli ste da sam ja podnio amandman u tom smislu i na samom POSP-u. Kad su na dnevnom redu ta pitanja koja dijele Crnu Goru, mi smo bili spremni zbog aktualne situacije da se ta pitanja zamrznu, da se ta pitanja zatvore, ali isto tako kada se ona aktualizuju, recimo od predstavnika Bošnjačke stranke, mi apsolutno moramo da reagujemo. Mi se, dakle, svojih programskih opredeljenja nismo odrekli. Vidimo i sami da kad je u pitanju NATO o kome se o NATO ćemo pričati kasnije i o podršci, slaboj podršci koju imamo u Crnoj Gori. Moram vas prekinuti, gospodine Vladislave. Samo, gospodine Paunoviću, jedno pitanje, pošto moramo podsjetiti da i da završimo u suštini priču o Podgorici u ovom trenutku nakon ovog pitanja. Podgorica već nekoliko mjeseci nema zamjenika gradonačelnice nakon što je Danilo Šaranović preuzeo ministarsku poziciju. Kada ćemo je dobiti? Prvo ću se nadovezati na dijalog kolege Bojovića i kolege Klikovca, dakle, i odgovoriti na vaše pitanje koje ste u početku postavili svima vezano za vanredne izbore u glavnom gradu. Dakle, apsolutno ne očekujem vanredne izbore u glavnom gradu. Unutar postojeće aktuelne parlamentarne većine će, nadam se, biti postignut dogovor, a ono što nikom nije cilj vezano za neodržavanje novih izbora u glavnom gradu jeste davanje većine sa Demokratskom partijom socijalista. To apsolutno niko, nadam se, da nije spreman unutar aktuelne parlamentarne većine. I nadovezao bih se i na stav kolege Klikovca u problemima u funkcionisanju vlasti u glavnom gradu i na državnom nivou. Dakle, godinama je i decenijama za vrijeme vladavine Demokratske partije socijalista u medije i u etar plasiran taj lažni mir
kada je u pitanju vršenje vlasti Demokratske partije socijalista i njihovih koalicijonih partnera, zato što su ih držali ono što su goli interesi. E, ovu aktualnu parlamentarnu većinu niti na lokalnom, niti na državnom nivou ne drže goli interesi, niti ćemo mi od kamera i od javnosti skrivati ono što su problemi, jer demokratija podrazumijeva probleme u dijalogu, niti ćemo kompromise praviti u hotelu Podgorica i za očiju javnosti, niti u ostalim gluvim sobama i onda izaći pred kamere i glumiti da je sve okej. To se u ovom trenutku u Crnoj Gori niti u Podgorici neće dešavati. Što se tiče pozicije zamjenika gradonačelnice glavnog grada, dakle, Demokratska Crna Gora ima pravo na tu poziciju, stoga će odbor demokrata glavnog grada odlučiti o toj poziciji. Ja sam portparol Demokratske Crne Gore na državnom nivou, odbor glavnog grada ima portparole i na lokalnom nivou, a ovo je nadležnost odbora glavnog grada, tako da se naravno uskoro nadam da će odbor glavnog grada izabrati najboljeg kandidata iz reda Demokratske Crne Gore koji će pokrivati poziciju zamjenika gradonačelnice. Molim vas, kratko možete odgovoriti gospodinu Pavloviću. Pa, upravo 4 mjeseca Podgorica nema drugog zamjenika gradonačelnika od kad je gospodin Šaranović imenovan za ministra MUP-a. Prema mojim saznanjima nema gradonačelnika upravo iz razloga što postoji politička kriza na nivou glavnog grada. Gradonačelnica se nekoliko puta toj partiji, dijelom vladajuće koalicije, obraćala u vezi imenovanja zamjenika. Postoje jasni problemi u vezi odabira zamjenika gradonačelnika. To su naše interne informacije. Dakle, informacije iz Demokratske Crne Gore. Vrlo imamo dobre informacije. One bezbjedonosne koje ste imali 30 godina. Vrlo smo obaviješteni, nije tako, nego od vaših kolega, ako vas baš interesuje, ali to raspravite s njima. I u drugoj situaciji to nas ne brine zbog Demokratske Crne Gore i njihove partije. Nas to brine zbog građana Podgorice. Kada vi imate 10 lokalnih preduzeća koji nemaju koordinaciju, kada imate situaciju da se ne organizuju kolegijumi, kada imate situaciju da u jednom gradskom preduzeću se ne primaju zarade, kada imate u drugom gradskom preduzeću da 5 mjeseci se ne uplaćuju doprinosi na zarade, u trećem gradskom preduzeću 3 mjeseca, kada imate brojne lokalne probleme, a onda imate parlamentarnu većinu koja ne može da dođe u jedna od ključnih karika u sistemu funkcionisanja lokalne vlasti. I mi smo zbog toga zabrinuti. Ali pošto vidim da kolege iz vlasti govore da je to prirodan model funkcionisanja, da je to demokratski model funkcionisanja, mene interesuje koja je to takva demokratija bilo gdje u bilo kojem gradu Evropske unije, da takva postoji politička praksa. Jednostavno, baš sam zatečen kao građanin Podgorice, kao čovjek koji voli ovaj grad, da neko kaže da je to prirodno, normalno i da to tako treba da funkcioniše. Hvala. Sada da se prebacimo na ovaj državni plan i na glavnu temu emisije rekonstrukcije vlade. Gospodine Bojoviću, nedavno je premijer saopštio da o rekonstrukciji će razmišljati nakon juna, da bi brzo iz Nove srpske demokratije, vašeg koalicionog partnera na prethodnim izborima, saopštili da ta rekonstrukcija ipak treba da se završi što prije. Koliko što prije? Šta to znači? Da li to znači i prije juna i dobijanje Ibara? Pa, ova tema ima veze i sa ovom rekonstrukcijom. Vidite i sami, ja sam siguran da bi Demokratska partija socijalista žarko željela da bude dio te neke naredne rekonstruisane vlade. Izvinjam se, odmah da čujem, da li biste vi bili dio te rekonstruisane vlade? Ove vlade s Demokratskim frontom i Demokratskom Crnom Gorom, naravno da ne. E, upravo je gospodin Klikovac mi dao šlagvort za ovo što želim da kažem. Dakle, to njihovo podilaženje pokretu Evropa sad, dodvoravanje uz neku navodnu, doziranu kritiku koja je zapravo i tekako onako odmjerana i dozirana, govori vam samo o tome koliko je njima stalo da negdje pokušaju da stvore privid, da su se oni pročistili i promijenili. Vjeruju da postoji šansa da će u jednom trenutku biti poželjen partner, recimo, pokretu Evrope sad ili premijeru Spajiću, samo mi dozvolite, sa osnovnim ili moguće jedinim ciljem, a to je da zaustave nastavak i intenziviranje borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije, jer obruč se steže i sasvim sigurno da nije svejedno ni Milu Đukanoviću, ni mnogima oko njega koji su činili vrh bivšeg režima, i koji trebaju da budu procesuirani za sve ono što su radili i da polože račun građanima.
Zbog toga je koliko veoma... Koliko prije treba odraditi tu rekonstrukciju? Ali prije, kao što sam i postavio pitanje, prije dobijanja Bara? Pa, mi moramo da konstatujemo. Ja opet kažem, mi iz Demokratske narodne partije se ne libimo da iznesemo i određene kritičke stavove i observaciju ovakvog stanja u kakvom se vladajuća većina i vlada nalazi. Dakle, mi imamo realan problem sa gospodinom Milovićem, dakle, ministrom pravde, koji je isključen iz Pokreta Evropa sad i prosto ne možemo da vjerujemo da bi on mogao da ostane ministar pravde. Imamo činjenicu da se desio potres na političkoj sceni i u Pokretu Evropa sad, kada je gospodin Milatović napustio Pokret Evropa sad. Imamo činjenicu da je potencijalno na sceni borba za prevlast u bezbednosnom sektoru. Mi iz Demokratske narodne partije smatramo da bezbednosni sektor ne treba da bude monopolisan od bilo koje političke partije, od bilo koje političke grupacije i da to ne može da bude feud bilo koje političke partije. Dakle, mi zbog toga smatramo da je to pitanje koje treba da bude zajednički razmatrano shodno sporazumu unutar čitave vladajuće koalicije, uključujući Demokratsku narodnu partiju. Ja smatram da predsjednik Demokratske narodne partije treba da bude uključen u pregovore oko, i dogovore vezano za sva ta pitanja. Imate razgovore u vezi sa rekonstrukcijom sa premijerom? Da li ste mu određene zahtjeve već isporučili? Mi smo već nekoliko navrata poslali poruku da smatramo da zbog ove ukupne situacije u kojoj se sad nalazimo, upravo suprotno određenim napisima u medijima koje smo danas mogli da čujemo, da bi se Crna Gora, odnosno brod kojim ona ide, uveo u mirnije vode i u mirnije more, da je po našem dubokom uvjerenju potrebno što prije rekonstruisati tu vladu. Ja lično mislim... Možete li reći da li je to za mjesec, za dva, za tri? U najskorije vrijeme. Ja smatram da u narednim nekoliko dana treba otvoriti dijalog o rekonstrukciji vlade. Ja podsjetit ću da je sporazumom definisano da će ta rekonstrukcija da bude najkasnije do usvajanja budžeta za 2025. godinu, ali se sada odjednom, što je meni nejasno i neobjašnjivo, uvodi dobijanje Ibara kao rok za rekonstrukciju vlade. Ja ne znam sad otkud to da se uvodi Ibar. Ova vlada može da bude rekonstruisana i prije toga. Ja smatram da bi upravo u susret dobijanju Ibara bilo značajno da se stabilizuju političke prilike kroz rekonstrukciju vlade sa ovim akterima, odnosno subjektima koji čine vladajuću većinu. Gospodine Paunoviću, Demokratska Crna Gora u ovom trenutku nema baš sjajne odnose sa premijerom Spajićem, a nakon izbora vršioca dužnosti direktora uprave policije. Kakve su vaše informacije? Da li ministri u vladi, potpredsjednik Aleksa Bečić, imaju normalnu komunikaciju sa premijerom nakon svega što se dešavalo? Dakle, ono što je funkcionisanje vlade Crne Gore jeste da ni jedan član vlade Crne Gore nema pravo na lične niti intimne odnose sa premijerom ili premijer sa ministrima u vladi Crne Gore. Ministri u vladi Crne Gore i premijer su izglasani od Skupštine Crne Gore, a oni su prije toga na parlamentarnim izborima izabrani od građana Crne Gore. Tako da svaki član vlade ima obavezu ustavnu i zakonsku, da ispunjava ono što su njegove zakonske obaveze, da se drži zakona, da ispunjava svoju nadležnost za resor koji je preuzeo i apsolutno bilo kakvi lični odnosi ili komunikacija ne smije da bude prepreka onome što je davanje rezultata. Dakle, ministri i potpredsjednici vlade iz reda Demokratske Crne Gore na bazi profesionalizma apsolutno da komuniciraju sa svakim članom vlade Crne Gore kao i sa premijerom vlade Crne Gore. Čemu ste bliži u ovom trenutku? Iako ste rekli da ćete nakon dobijanja Ibara odlučiti kakav će vaš stav biti i status u vladi, čemu ste bliži? Ostanku ili izlasku? Pa situacija je veoma jasna. Prvo, kada je u pitanju rekonstrukcija vlade, ona je detaljno obrazložena i predviđena sporazumom koji su potpisale partije parlamentarne većine koje u ovom trenutku vrše vlast. Dakle, rekonstrukcija vlade je negdje predviđena kao krajni rok do usvajanja budžeta za tekuću, to je za narodnu godinu, što znači do 31. decembra, do kraja ove godine se vlada mora rekonstruisati. Ono što je stav Demokratske Crne Gore kada je u pitanju način rekonstrukcije vlade, to jeste da će demokrate podržati isključivo onu rekonstrukciju koja je bazirana na potpisanom sporazumu u okviru i resora koji su raspodijeljeni u okviru i onih partija koji trenutno učestvuju u izvršnoj vlasti i imaju svoje kadrove u vladi Crne Gore,
ali i one dakle, resore koji su opredijeljeni za partije, koji su u aktualnoj parlamentarnoj većini, ali ne učestvuju u izvršnoj vlasti, odnosno nemaju članove vlade Crne Gore. Van tog sporazuma sa nekom prekombinatorikom, uvođenjem resora ili prekrajanjem resora koje podrazumijeva sporazum koji je potpisan od strane trenutne parlamentarne većine, to Demokratska Crna Gora neće podržati. I ono što je jasno zauzet stav jednoglasan predsjedništva Demokratske Crne Gore vezano za oročenu podršku ovoj vlasti do dobijanja izbora, jer bilo čim nećemo da narušimo ono što je proces evropskih integracija, a ko ih je narušio, narušio ih i onaj koji je u zemlji, dakle, kandidatu za pridruživanje Evropskoj uniji, dakle, prekršio zakon. Tako da demokrate u ovom slučaju brane zakon, što znači da su demokrate apsolutno za poštovanje evropskih integracija. Oročili smo tu podršku, vjerujte mi, ovako kao jednu kolegijalnu, prijateljsku opomenu, da ne ulazimo u ono što je kršenje zakona. To ovih dana saopštavaju i eminentni pravnici, i političke partije, i partija gospodina Bojovića, pa čak i opozicione klupe. Jedini koji u ovom trenutku smatraju da je zakonito izabran vršilac dužnosti direktora uprave policije u Crnoj Gori jeste Pokret Evropa Sad. Tako da kolegijalno, dozvolite mi još minut, kolegijalno upozoravamo da se vratimo u ono što su tokove poštovanja zakona i modernih europskih standarda kojima, je li tako, težimo, i da prepustimo ono što su zakonska ovlaštenja svim članovima vlade, pa tako i ministar unutrašnjih poslova, jer to nikom drugom nije sporeno. Ako se ne vratimo u ono što su tokovi poštovanja zakona, dakle i na zakonu baziranih imenovanja vlade Crne Gore, naravno svako će ići svoj put. Gospodine Klikovac, kako vam izgleda ova priča unutar vladajuće većine? Pa ova priča samo potvrđuje one moje teze, da ne postoji sklad, ne postoji program, ne postoje zajednički ciljevi te parlamentarne većine. Da je ovo samo kontinuitet jedne politike političkih kriza koja počinje od 2020. godine, koja počinje još u vladi Zdravka Krivokapić, koja je smijenjena nakon godinu dana, koja se desila sa vladom Dritana Bazovića, pa smo onda imali onaj čuveni, famozni tehnički mandat od godinu dana i pokušaj sklapanja neke nove većine da se to desi u nekoj vladi Miodraga Lekića. Pa nakon izbora imamo to jednu potpunu agoniju pregovaranja političkih oko sastava same vlade do dolaska tog koalicijonog sporazuma. I odmah nakon prvih mjeseci funkcionisanja vlade imamo prvo odbor za bezbjednost, gdje građanin Crne Gore, kada gleda taj odbor, jednostavno ne zna ko koga optužuje između i bivše vlade i te većine od 2020. i trenutne vlade, da je kriminalac, da je u komunikaciji sa bezbjedonosno interesantnim licima, da pokušava da naruši vladu i tome slično. I kao finalizaciju svega toga imamo izbor vršioca dužnosti uprave policije. Dakle, izabran je gospodin Radović. Na osnovu onoga što je svakome evidentno, jeste potpuna činjenica, i to je upravo i ova teza da Demokratska partija socijalista i, recimo, ja ne napadam gospodina Spajića, pa ja svakodnevno napadam gradonačelnicu iz PES-a, svakodnevno napadam premijera Spajića. Tako da i u vezi izbora uprave policije jasno je da su prekršeni zakoni kako je došlo do imenovanja direktora uprave policije, ali također je prekršeni zakon kada je raspisan u Ministarstvu unutrašnjih poslova interni konkurs za vršioca dužnosti policije. Gdje je to zabranjeno? Jasan je zakon da ministar treba da bira jednog od zamjenika za vršioca dužnosti, da se ne može sprovesti interni oglas, da se sprovodi uvijek javni oglas, a na taj javni oglas su mogla i da se prijave lica i iz Agencije za nacionalnu bezbjednost, i iz Ministarstva odbrane, iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, mi u toj vladi imamo najgore optužbe za premijera, da je premijer jedne države zloupotrijebio službeni položaj. I ta optužba ne dolazi od neke nevladine organizacije, ta optužba ne dolazi od nekog građanina, ta optužba ne dolazi od Andrije Klikovca. Ta optužba dolazi ni manje ni više nego od ministra unutrašnjih poslova, koji je jedan od najbitnijih karika u odboru, odnosno u Vijeću za nacionalnu bezbjednost, koji treba da štiti pravni i ustavni poredak ove države i bezbjednost svih građana. A onda imate i gospodina Spajića, koji saopštava da se demokrate, odnosno ministar Šaranović, bori za svog nekog političkog kandidata kako bi preuzeli kontrolu
nad sektorom bezbijednosti. A onda imate kompletnu vladu i imate taj čuveni koalicioni sporazum parlamentarne većine koji govori kako oni žele profesionalizaciju sektora bezbijednosti. I naravno da su sagrađani zbunjeni. I samo da završim, dozvolite mi, samo kratko. Ovo je najbolji dokaz da ne postoji kohezije u parlamentarnoj većini, da se u parlamentarnoj većini dešava lov na plijen. Ova isto kao što se večeras dešava na sastanku na nivou glavnog grada oko podjela mjesta i u sektoru bezbijednosti i u svim drugim aspektima. Ali samo zato što im je sad najbitniji sektor bezbijednosti, a vidjet ćete kada se otvori pitanje Agencije za nacionalnu bezbijednost, vidjet ćete kada se otvori pitanje drugih nekih funkcija u sektoru bezbijednosti. Šta će onda se dešava? Šta će se dešava s partijama Demokratskog fronta, sa demokratama, sa PES-om? I to građani Crne Gore ne žele. Kratko, molim vas, pošto moramo da napravimo pauzu. Ajmo prvo o sukobu između Demokratske Crne Gore i Pokreta Evropa sad, kako kaže to kolega Klikovac. Da li ste upoznati, gospodine Klikovac, da je 2012. godine za vrijeme vršenja vlasti od strane parlamentarne većine kojom je prasjedavala Demokratska partija socijalista, optužena od tadašnjeg predsjednika Skupštine Crne Gore, koji vam je bio koalicijani partner, da je iz kombinata aluminijuma Podgorica isisala na organizovan način 800 miliona eura. Da li znate da, da su vaši poslanici glasali za Mila Božovića, bude dozvolite da član odbora za bezbjednost koji se danas nalazi u Spužu? Da li ste svjesni da je 2013. godine predsjednik Skupštine... Ali je optužen, ali je u Spužu. Ali je palo. Dakle, dozvolite mi samo. Dakle, da je 2013. godine isti taj čovjek DPS optužio da je prvo optuženi u aferu snimak. Možete li nam vi reći? Odgovorit ću. Naravno. Ja sam već rekao da je gospodin Spajić prekršio zakon. Apsolutno. I to je stav koji Demokratska Crna Gora ponavlja. Sad ću vam reći u nastavku odgovora. Dakle, što je važno reći jeste da je 12. i 13. za najteža krivična djela Demokratska partija socijalista bila optuživana od strane koalicijonog partnera, tada predsjednika Skupštine Crne Gore, koji je u vlasti sa DPS-om ostao do 2015. godine. Mislite da su mu odgovorili na te optužbe? Znači, vi želite budete SDP i Ranko Krvotepić? Druga stvar, idemo na drugu stvar. Vi želite sponašati kao SDP? Ministar unutrašnjih poslova jednim postupkom, apsolutno jednim postupkom, nije prekršio ono što je zakon o unutrašnjim poslovima, jer on njemu daje nadležnost da vladi Crne Gore predloži direktora za poziciju, dakle, VD direktora uprave policije. Dakle, to je direktno diskreciono ovlašćenje ministra unutrašnjih poslova. U zakonu se jednim slovom ne zabranjuje ovo raspisivanje internog oglasa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, na koji način se negdje na najbolji način okupilo više zainteresovanih subjekata, na osnovu čega je ministar unutrašnjih poslova izabrao jednog kandidata kojeg je predložio vladi Crne Gore. Stav Demokratske partije socijalista, molim vas, je veoma jasan i indikativno nas upućuje na činjenicu da su oni dobili direktora uprave policije. Gospodin Bojević, dozvolite mi samo sekund. U vezi stava Demokratske partije socijalista kod izbora direktora uprave policije. Ja sam upravo večeras u izlaganju problematizovao izbor i na taj način i gospodina Radovića i na način kako je Šaranović sproveo interni oglas. Ali biste vršili vlast sa PES-om, ne bi sa demokratama i vi vršite vlast sa PES-om i to su vaši problemi. Ne, nego da li bi vi vršili vlast sa PES-om? Vi želite budete SDP i vi ste izgubili integritet u toj vladi. Nikad staza Demokratska Crna Gora nikome neće biti. Preglasan i kao ministar MUP-a. I vi dalje ste u vladi. Upravni sud će donijeti odluku. A što, kad bude ta odluka, šta će se odlučiti? Upravni sud, upravni sud će donijeti odluku, a mi ćemo odlučiti ne po odluci upravnog suda, nego nakon sticanja Ibara. Nakon sticanja Ibara će organi Demokratske Crne Gore odlučiti da li ćemo ostati u ovoj vladi. Ono što je bitno jeste da u vladi neće biti DPS. Moramo čuti i gospodine Bojević, izvolite. Dakle, ja mislim da upravo zbog ovoga što se dešava danas na političkoj sceni i, nažalost, na nivou vlade, Milo Đukanović i oni koji bi trebalo uz njega da budu krivično procesuirani za enormnu pljačku države Crne Gore, sa onako lagodnoj poziciji i sa zadovoljstvom sve ovo prate. Dakle, dok se sve ovo dešava, a mi govorimo da se sjedne i da se razgovara i da se unutar kuće nađe rešenje, i zbog toga smatramo da je potrebna sveža krv što prije u toj koaliciji, između ostalog i mi imamo toliko veliko dugogodišnje iskustvo borbe protiv Mila Đukanovića i borbe za osvajanje demokratskih vrijednosti i vladavine prava u Crnoj Gori. Mislimo da bi koalicija za budućnost Crne Gore, ukoliko bi u najskorije vrijeme ušla
u rekonstruisanu vladu mogla da doprinese kroz politiku kompromisa i dijaloga da izađemo iz ovih situacija u kojima smo svedočili, iz ovih situacija i slučajeva, i da se bavimo onim što je za građane najvažnije. Razvojem, investitorima, obnavljanjem razorene privrede, otvaranjem novih radnih mjesta itd. itd. Dakle, veoma je važno da znamo da nam predstoji usvajanje zakona o sudskom savjetu. Mi smo kritikovali činjenicu. Samo mi dozvolite, kako bi se odblokiralo pravosuđe i kako bismo mogli da izaberemo predsjednika Vrhovnog suda. Dakle, mi još uvijek imamo snažan uticaj Vesne Medenice i po horizontali i po vertikali u našem sudstvu. Očekivali smo da će gospodin ministar pravde već do sada uputiti prema parlamentu izmjene i dopune tog zakona o sudskom savjetu, kako bi se omogućio izbor predsjednika Vrhovnog suda i kako bi se obezbjedila efikasnija borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. A zašto je bezbjednosni sektor najvažniji u ovom trenutku u Crnoj Gori? Pa upravo zbog nasljeđa koje nam je ostavila Demokratska narodna partija u vidu brojnih kriminalnih i korupcionaških radnji koje su sprovodili. Hvala puno. Sada moramo da napravimo pauzu, slijede 6-minutne reklame, pa se vraćamo u studio. Nastavljamo da govorimo o aktualnoj političkoj situaciji, prije svega rekonstrukciji, budućoj rekonstrukciji vlade Crne Gore. Gospodine Bojoviću, sve se češće govori o učešću Bošnjačke stranke u rekonstruisanoj vladi. Moramo da podsjetimo i na prošlonedeljni verbalni duel između predsjednika vaše partije Milana Kneževića i Bošnjačke stranke Ervina Ibrahimovića, kada je gospodin Knežević rekao, ako budete glasali za smjenu Andrije Mandića, mi ćemo biti protiv vašeg ulaska u vladu. Je li se promijenio vaš stav? Prije svega mislim da gospodin Ibrahimović da je znao kako će se provesti u tom duelu sa predsjednikom Demokratske narodne partije Milanom Kneževićem, ne bi se nikada ni opredeljivao da uđe u polemiku sa njim. Dakle, nama je bilo već principijalno nejasno kako to Bošnjačka stranka misli da s jedne strane podrži smjenu Andrije Mandića sa čela Skupštine, sa čelne pozicije u Skupštini, a da s druge strane očekuje da mi podržimo njihov ulazak u rekonstruisanu vladu. Međutim, ovdje nije ključni problem da li su oni glasali ili ne za gospodina Andriju Mandića, a po svemu sudeći jesu. Ovdje je najveći problem što su oni podržali obrazloženje koje je u jednom prepoznatljivom maniru pripremio DPS. Dakle, oni su podržali politiku podjela podržavajući stavove i poruke iz tog obrazloženja DPS-a. To je nešto što je za nas najveći problem kad je u pitanju od stava Bošnjačke stranke. Apsolutno da smo stava. Ja mislim lično da Bošnjačka stranka ne treba da bude dio rekonstruisane vlade. Ja smatram da ova vlada treba da nastavi da funkcioniše u ovom sastavu. I zbog toga ukazujem na potrebu da se desi rekonstrukcija što prije. Dakle, mi ne možemo da ostanemo nijemi na činjenicu da Bošnjačka stranka u kontinuitetu šalje određene poruke koje su za nas neprihvatljive. Naime, oni su, kao što se sjećate, glasali za zakon o slobodi vjeroispovijesti gdje su direktno zadirali u nešto što su vjerska prava pravoslavnog stanovništva ove države. I mi ovdje nemamo problem s bošnjačkim narodom. Bošnjačka stranka i bošnjački narod su nešto različito. Ne smijemo ih poistovjećivati. Postoje različiti tonovi, meni se čini, i u samoj bošnjačkoj stranci i različita razmišljanja u ovom trenutku. Dakle, za mene je neprihvatljivo da oni misle da mogu da uđu tek tako sa nama u neku razgovore o rekonstrukciji vlade, a da prethodno, recimo, glasaju protiv praznika, da dan Njegoša ili Njegošev praznik bude uzvaničen kao praznik, da stvaraju jednu predstavu ili praktično neprestano aludiraju da su Srbi genocidni narod ili da je Republika Srpska genocidna tvorevina. To su poruke koje bi trebalo da ostavimo za nama kojima je manipulisala i koje je eksploatisao DPS u namjeri da nas dijeli, pogotovo pravoslavni narod u Crnoj Gori. Dakle, prije svega mi imamo problem sa podjelom koja je duboka i koja je vještački generisana, zna se zbog čega, kroz decenije, u pravoslavnom življu u Crnoj Gori.
Mi nemamo problem s bošnjačkim narodom, mi treba da se bavimo samima sobom, da se okrenemo sebi i da prevazilazimo podjele koje je DPS ciljano proizveo po principu zavadi pa vladaj pa onda besomučno pljačkaj. Dakle, ne mogu da prihvatim, završavam samo rečenicu još jednu, ne mogu da prihvatim činjenicu da bošnjačka stranka želi neprestano da nas prevaspitava i također da zanemarim činjenicu da su oni u susret formiranju ove vlade u samim pregovorima najavljivali kako će oni biti u vladi, a da im je neprihvatljiva koalicija za budućnost Crne Gore. Dakle, ovdje u pitanju nije odnos prema manjinama, nego prema bošnjačkoj stranci i mislim da ova većina treba da ostane da na ovaj način funkcioniše vladajuća koalicija. Ipak, premijer Spajić uveliko govori o tome da su manjine prihvatljive u njegovoj vladi i da praktično se uvodi bošnjačka stranka u izvršnu vlast. Gospodine Paunoviću, da li ćete vi, da li će vaša stranka ostati u toj izvršnoj vlasti ukoliko Bošnjaci uđu? Evo ovako, gospodin Spajić je rekao da manjine trebaju da budu u svakoj vladi. Ali svakako i sada su manjine u vladi. Dakle, nacionalne manjine su jedno, a konkretno jedna partija ili bošnjačka stranka su drugo. Tako da bih ja ovu priču sa nacionalnog nivoa vratio u ono što je politički nivo, jer moramo da znamo da su apsolutno odnosi političkih partija, bez obzira da li oni predstavljali, da li su oni građanske ili predstavljali nacionalnu manjinu, ono što je politički teren. I zbog dubokog poštovanja prema svakom nacionalnoj manjini u Crnoj Gori, posebno bošnjačkom narodu, želim da naglasim sljedeću činjenicu. Demokratska Crna Gora, kada su u pitanju odnosi sa bošnjačkom strankom, oni variraju od onih najboljih do onih najgorih. Dakle, Demokratska Crna Gora je imala izuzetno dobru saradnju sa bošnjačkom strankom kada je na njenom čelu bio pokojni Rafet Husović i znamo da su 2020. godine poslanici bošnjačke stranke glasali za izbor Alekse Bečića na mjesto predsjednika Skupštine Crne Gore, ali nakon preuzimanja druge garniture i dolaska njihovog na čelo bošnjačke stranke, isto oni su sa Demokratskom partijom socijalista i ostalim partijama koji su formirali 43. vladu smijenili Aleksu Bečića sa predsjednika Skupštine Crne Gore. Reći ću vam. Dakle, bez njihovih glasa, odnosno poslanika bošnjačke stranke u Skupštini, Aleksa Bečić nije mogao biti smijenjen sa pozicije predsjednika Skupštine Crne Gore. Dakle, ta situacija je veoma jasna i iz tog razloga je stav Demokratske Crne Gore izuzetno legitiman. Druga stvar, nismo imali, reći ću naravno, kao što smo već saopštili javno, da je Demokratska Crna Gora protiv ulaska bošnjačke stranke u 44. vladu. Evo, dobio je kolega Klikovac stav. Da nastavim. Dakle, dobili smo i evo svakodnevno dobijamo od Europola ove Skype prepiske i u tim Skype prepiskama stoji da se iza katastrofalnih grafita u Pljevljima nakon pobjede 30. avgusta u stvari stoje kriminalne strukture Kavačkog klana. Gospodin Petar Lazović, koji je imenovan upravi policije za vrijeme vlasti Demokratske partije socijalista, sin Zorana Lazovića, a bošnjačka stranka je u to vrijeme upravo pobjednike 30. augustovskih izbora nazivao autorima ovih grafita, pa samim tim i gospodina Bečića i ostale lidere aktuelne, odnosno parlamentarne većine nakon 30. augusta. Dakle, to ne smijemo zanemariti, a vraćam se na zaključke prije neki dan održanog predsjedništva Demokratske Crne Gore, gdje stoji da Demokratska Crna Gora ne podržava kombinatoriku i uvođenje novih subjekata van onoga što su potpisnici sporazuma. Znamo da je bošnjačka stranka učestvovala i u onome što su pregovori i odbili su da vrše vlast sa partijama Demokratskog fronta, DNP-om i NSD-om. Ne vidim šta se to u međuvremenu promijenilo u politici, ideologiji, obije partije, da bi oni bošnjačkoj stranci postali prihvatljiv partij. Moramo napomenuti da za Andriju Mandića, predsjednika Nove srpske demokratije i šefa crnogorskog parlamenta, nije problematično da bošnjačka stranka bude dio izvršne vlasti. Eto, bošnjačka stranka je, samo da kažem i to, da su oni bili dugogodišnji koalicioni partneri. Da li je problematično ta vama uloga buduća, moguća? Dozvolite mi samo kratko da kažem da je bošnjačka stranka uvijek imala viziju građanske, nezavisne, euroatlantske Crne Gore, da je građanska partija zajedno sa partijama, poput Demokratske partije socijalista, socijaldemokratske partije,
ostalih partija, manje brojnih naroda, uvijek bila na pravoj istoriji Crne Gore u ovom vijeku i 2006. godine, tokom referenduma i kada je Crna Gora ulazila u NATO i kada je Crna Gora započela put ka članstvu u EU, dakle, njihovi ministri su davali veliki doprinos u svim prethodnim vladama Crna Gora bude na euroatlantskom putu. Ishodno tome mislim da oni kao politička partija, kao jedna zrela politička partija, će detaljno razmatrati takve vrste poziva i ponuda. Ali u krajnjem mislim da neće biti dio bilo koje vlade koja recimo na datum zločina u Štrpcima dovodi Miodraga Dodika u zvaničnu posjetu Crnoj Gori. Mislim da neće biti dio one vlade koja će licitirati sa presudama Međunarodnog suda u Hagu da je u Srebrnici bio genocid. Ne kaže to Demokratska partija socijalista. Ne kaže to bilo koja partija. To kažu međunarodne institucije. I to nije neko izvukao da bi podjele pravio. Nego na osnovu presuda Međunarodnog suda u Hagu. I neće, vjerujem, biti sa onima koji u glavnom gradu Crne Gore predlažu da se jedna od ulica nazove po ratnom ministru odbrane u saveznoj vladi, Pavlu Bulatoviću, koji je tim čuvenim telegramom naredio deportaciju bošnjačkog stanovništva. Ali upravo i u tom periodu je i predsjednik vaše partije bio na visokim funkcijama. Dozvolite, mi imate stenograme sa Savjeta za odbranu i bezbjednost savezne vlade, kada ćete moći vidjeti čija je kakva uloga bila. I ne želim večeras da budem ni advokat gospodina Đukanovića, ali je vrlo jasno da svi ti lideri iz regiona, iz tog perioda, imaju presude u Haškom sudu. Samo gospodin Đukanović nema. I dozvolite mi oko bošnjačke stranke, a vrlo je važno, vrlo kratko i jasno, nemam očekivanja da će bošnjačka stranka biti dio jedne takve vlade koja sve radi da dodatno destabilizuje političke prilike u Crnoj Gori, koja će biti osuđena na opet neuspješnost i opet na neke izbore ili prekompozicije drugačije, iz prostog razloga što je svakome evidentno nakon sjednica vlade. Zamislite da su te sjednice vlade otvorene za javnost, kao kad su bili u vladi Dritana Abazovića. Pa da čujemo šta govore ministri iz Demokratske Crne Gore, premijeru Spajiću ili drugi ministri. Zamislite koliko bi to bilo značajno da građani vide šta se zapravo tamo dešava. Svakako i sjednice vlade ranije da tako nestabilno su bile zatvorene. Ali tako da to nije nešto novo. Imali smo jednu promjenu prakse. Pa. Ali zamislite da smo to gledali. Pa da, večeras ne bi kolege mogle da pričaju kako tamo teče med i mlijeko. Ja znam šta se dešava u Podgorici. Ja znam na koji način se ophode jedni prema drugim. I zbog svega toga veoma večeras uvjerljivo i jasno govorim da takva parlamentarna većina nije održiva, da produbljuje političku krizu u Crnoj Gori, da će se to odviti u narednih 6 do 12 mjeseci u ovoj državi, a vi građani i sve kolege gledajte i budite sigurni da će se nastaviti scenarij koji su se dešavali i 20. godine, i 21. i 22. i 23. Samo minut. Molim vas, samo minut, ispoštujte to. Prva stvar, ne postoji presuda kada je u pitanju gospodin pokojni, izvinjavamo se porodici što ga pominjemo, Pavle Bulatović, bivši savezni ministar odbrane, ne postoji presuda suda o tome o čemu vi pričate. Druga stvar, ko je bio šef gospodinu Bulatoviću u tim godinama, Milo Đukanović, i još 30 sekundi, ko je izjavio da je pomagao Srbe u Republici Srpskoj kada su im Slobodan Milošević i Momir Bulatović bezdušno spustili rampu ispred trobojke, onako dično izgovorio, Milo Đukanović. Druga stvar, ko je bio lider Crne Gore kada je izvršen Orlov let, s obzirom da gospodin Klikovac spominje Tuzi, je li tako? Dakle, moramo da se držimo toga. Ko je bio, je li bio Milo Đukanović, premijer i predsjednik države Crne Gore, kada je izjavio da neće dozvoliti jednostrano proglašenje od strane albanskih ekstremista države Kosovo. Sve su ovo izjave Mila Đukanovića, predsjednika i dalje predsjednika Demokratske partije socijalista. Je li tako? Gospodine Bojević. Iz nekadašnjeg SNP-a. Prije svega potpuno je razumljivo. Naravno, nemate odgovor. Dakle, prije svega potpuno je razumljivo da predsjednik parlamenta Andrija Mandić šalje pomiriteljske poruke. To je nešto što mu pripada s obzirom na poziciju
koju ima. Međutim, proces pomirenja u Crnoj Gori je mnogo složeniji od ulaska jedne političke partije manjina u rekonstruisanu vladu. Šta više, pomirenje treba prije svega da se desi, ponavljam, u pravoslavnom narodu u Crnoj Gori, koji je na vještački način podijeljen i zavađen da bi u pozadini se dešavalo sve ono što smo mogli da svedočimo. I kad smo već kod toga šta se dešavalo u pozadini, dok mi ovdje razgovaramo i vidimo da se ponovo od strane DPS-a potenciraju teme iz prošlosti i da oni pokušavaju da na tim temama prošlosti nastave da održavaju podjele i tenzije u društvu, što ja mislim da jeste jedna prevaziđena retrogradna politika, a ne evropska politika, i da oni nemaju perspektivu apsolutno nikako. Pa jeste li vi za NATO shvatili? Samo mi dozvolite završim. Dakle, dok nas oni vraćaju na vrijeme Pavla Bulatovića i svih tih identitetskih pitanja, mi možemo da nam promakne, bolje reći, ispod radara prolazi informacija, recimo, da je sin Mila Đukanovića, sin Brana Gvozdenovića i sin Zorana Bećirovića napravio jedan zajednički poduhvat poslovni i da oni u ovom trenutku grade čitav jedan kompleks vila na skijalištu na Kolašinu, koju je u znamo kakvim već privatizacijama nakon stečaja u ski centru Bjelasica Zoran Bećirović kupio za 550.000 evra. Dakle, kupio je za 550.000 evra tada 149.000 kvadrata zemljišta na najboljoj mogućoj lokaciji i sve one objekte koji su pripadali nekadašnjem ski centru. E sad, dok mi ovdje razgovaramo na ove teme, oni lijepo grade te vile i zbog toga mi insistiramo da se usvoji zakon o porijeklu imovine, da se formira specijalni sud sa nezavisnim sudijama koje bi tu bile raspoređene, da se što prije usvoji zakon o sudskom savjetu i izabere predsjednik Vrhovnog suda, kako bi mogla da se sprovede do kraja i efikasno borba protiv organizovanog kriminala i onih koji su opljačkali ovu državu na čelu s Milom Đukanovićem. Samo jedna ispravka navoda zbog vraćanja u prošlost. Predlog da se ime po pokojnom ministru odbrane Pavlu Bulatoviću da nekoj ulici u Podgorici su vaše kolege iz parlamentarne većine dali. Taj predlog. Demokratska Crna Gora. Potpuno legitiman predlog. Tako da vi kao parlamentarna većina u Podgorici vraćate u prošlost. Ne. Pa vi vraćate u prošlost. A vidjet ćemo vaš klub odbornika kako će o tom predlogu glasati. Apsolutno. Tako da, gospodine Bojović, to nije povratak u prošlost i uvažavanje čovjeka koji je na pravdi Boga ubijen. Možemo da pretpostavimo šta je u pozadini bilo tog ubistva. To prevrtanje teza samo potvrđuje ono isto moje. Da gospodin Knežević neće napustiti politiku kad se nešto dokaže, da neće izaći iz vlasti kad se bude gradio kolektor u Botunu, da će podržati, to jest da neće podržati manjinsku vladu Milojka Spajića pa je podržao, da neće glasati VDT pa ga je glasao. Vidite, što više kritikujete Milana Kneževića, njemu rejting sve više raste. Samo nastavite, vi ste idealna opozicija za nas, pogotovo ovaj novi sastav koji je Milo Đukanović rasporedio kao mizansen, ne bi li stvorio privid da se DPS pročistio i promijenio, a sve da bi sebe sačuvao od potencijalno krivičnog gonjenja. Gospodine Bojović, imate problem sa vašom partijom. Nije DNP jednako Milan Knežević. Ima tamo vrlo čestitih, kvalitetnih ljudi. Ja zaista nemam nikakvih problema, da li se neko izjašnjava... Ali ste vi izgleda opsednuti Milanom Kneževićem činiti. Ne, nego ja govorim o DNP-u i vama. I vama. Pa naravno da Milan Knežević nije DNP. Vi ste isto to govorili, nećemo glasati za to. Zato sam ja ovdje, a ne Milan Knežević. Ali ja samo govorim na bazi političkih principa, gospodine Bojoviću. I na bazi toga da ste upravo sada pokušali da jednu tezu koju je dao jedan predlog za naziv ulice u Podgorici imputirate DPS-u da vraća u prošlost. Ne, vi ste ti koji vraćate u prošlost i najviše biste voljeli ovu državu da vratite makar jednu godinu prije 2006. godine, makar jednu godinu, ili makar jednu godinu prije ulaska u NATO. Upravo sad, ajde da nastavimo priču o NATO-u, ali molim vas, vrlo kratko, nemamo mnogo vremena, po minuti po da svako sagleda iz svog stanovišta to što Crna Gora, to jest građani Crne Gore u ovom trenutku daju malu podršku NATO alijansi u odnosu na prethodne godine. Gospodine Paunoviću, što mislite da je uzrok tome? Da li je to aktuelna vlast? Da li su to dešavanja na međunarodnoj sceni? Rat u Ukrajini? Šta je proizvelo
takvo povjerenje, slabo povjerenje? Dakle, prije svega nisam detaljno analizirao, ali sa političkog aspekta ono što mogu da kažem jeste da je moja pretpostavka da te analize, ukoliko su dovoljno tačne i precizne, upravo prouzrokuje ono što su dešavanja, dakle, na globalnom planu i podrhtavanja, svjetska podrhtavanja, kada su u pitanju ratovi koji se vode na području Evrope i šire od Evrope i svijeta. Ono što je pozicija Crne Gore u ovom momentu jeste da kao članica NATO saveza apsolutno sve obaveze ispunjava koje je preuzela iz tog NATO članstva. Čujemo i NATO zvaničnike, je li tako, svakodnevno i zvaničnike koje dolaze iz Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, da je Crna Gora siguran, pouzdan, 100% usklađen saveznik NATO saveza i Evropske unije kada je u pitanju zajednička bezbjedonosna i vanjska politika. Dakle, u tome svakodnevno čujemo... Mislite da neće biti ugroženo ta naša pozicija? Apsolutno da naša pozicija u NATO savezu, što je ono i što je formalno pravna činjenica, ne može biti ugrožena. Dakle, još jednom ponavljam, jeste da i 44. vlada Crne Gore, i to vidimo svakog dana, ispunjava svakodnevno ono što su obaveze iz preuzetog NATO članstva. Dakle, prvi put u istoriji vlada Crne Gore, odnosno Ministarstvo odbrane, je predložilo, to je ušlo u budžet za NATO savez, odnosno za vojsku Crne Gore, Ministarstvo odbrane, kao što je to predviđeno, je odvojeno 2% dakle, od budžeta, tako da smo mi apsolutno pouzdan partner. I samo da dodam, i evo, imali smo zvaničnike prije neki dan koji su dolazili u Podgoricu i koji su jasno saopštili da je Crna Gora 100% pouzdan NATO partner i da savjetuje Evropskoj uniji da isto takvog partnera mogu očekivati kada je u pitanju porodica evropskih zemalja. Gospodine Klikovac, kako vi sagledavate tu lošu statistiku? U vezi međunarodne podrške od zvaničnih adresa i Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, to je jasna podrška Euroatlantskom putu Crne Gore. Ali koji su podrška koju daju građani? Naravno, koju oni nama daju, koju daju od 2006. godine, koju daju i prilikom članstva u NATO, kada recimo Demokratska Crna Gora nije glasala za članstvo Crne Gore u NATO, i to treba uvijek pomenuti. I naravno da svako zna, svaki građanin Crne Gore zna te razloge. Magistralni put Crne Gore nije vaša prćija, gospodine. Pa nama je drago što ste na tom magistralnom putu. I to je jedna vrlo dobra stvar Demokratske partije socijalista, da je emancipovala određene političke subjekte u Crnoj Gori. S druge strane, u vezi same podrške za NATO, naravno, ona je produkt i globalnih dešavanja koji se vežu za zapadni Balkan, ali je također i produkt destabilizacije političkih prilika u Crnoj Gori, malignog ruskog uticaja u Crnoj Gori. Svake godine maligni ruski uticaj u Crnoj Gori sve je jači, upravo zbog toga što vlade koje su se mijenjale su nestabilne. I taj maligni uticaj upravo i nalazi podno tlo gdje može lakše da reaguje. I reaguje onamo gdje se vlade stalno smjenjuju, gdje su te vlade upravo od anti-NATO elemenata sastavljene jednim dijelom, gdje imate i te proruske elemente. I sad imate gospodina Spajića koji kaže uvećaće, dakle, podršku građana u NATO tako što će uvesti one političke partije u vladu koji imaju anti-NATO stavove i koji to s ponosom kažu da nikada neće promijeniti te stavove. Čujemo gospodina Bojovića. I prosto je jasno da sa takvim tendencijama pada, što su politički ciljevi ovih grupacija preko Beograda i Moskve, danas imate te političke partije koje treba da budu dio vlasti. Je li doprinio DPS tome potpisivanje sporazumu sa partijom Vladimira Putina? Nakon toga smo ušli, kolega, u NATO. To isto treba da znate. Jeste li vi doprinio? I mi smo naravno uveli Crnu Goru u NATO dok su vaši poslanici nisu imali hrabrost. A neki od vaših poslanika, kada su bili i funkcionera, kada su bili omladina SNP-a, radili su sve protiv NATO-a i molili su Boga da se i Crna Gora bombarduje. Jeste li prodavali ruskim državljanima obalu Crnogorsku za 9 eura po metru kvadratu? I naravno, i danas ima ruskih investitora u Crnoj Gori. Ako ste u NATO, ne znači ste protiv Rusije. Pa ima ruskih investitora i u Italiji, i u Francuskoj, i u Sjedinjenih Američkih Država. Te zamjene teza Demokratske Crne Gore, to možete neđe drugo. Pisali ste sporazum sa Vladimirom Putinom. To možete neđe drugo. I Angela Merkel je bila u posjeti Vladimiru Putinu. Kako se gledate vi ovu slabu podršku NATO i na kraju krajeva, jeste li vi ovaj dio vladajuće većine koji je više za Moskvu nego za Zapad?
Pošto se ovdje govori o malignom ruskom uticaju, ja samo da podsjetim da Crna Gora teško da bi postala nezavisna, da nije tom projektu nezavisnosti Vladimir Putin i jedinstvena Rusija dala snažan građani su glasali doprinos. Kad su građani u pitanju i glasanje na referendumu, mislim da smo već toliko puta govorili o brojnim dokazima. Znači, koji dobro, mi potvrđuju da je taj referendum... Da se ne vraćamo toliko daleko u ovom trenutku. Taj referendum, postoje brojni dokazi da je referendum pokraden, ali isto tako... I vi ne priznajete nezavisnost Crne Gore. Nemojte. Evo, opet se dodvoravate i šaljete poruke Milojku Spajiću. Nema potrebe. Ovako, dakle, mi konstatujemo i mi nismo subjekt koji dovodi u pitanje činjenicu da je Crna Gora u ovom trenutku nezavisna država, ali ne možemo da ne podsjetimo šta se desilo na tom referendumu i kako je taj referendum prošao i u kakvim okolnostima, uz brojne malverzacije i brutalnu krađu. Kako da vjerujete da je ona nezavisna država? A evo, dozvolite samo malo. Dakle, isto tako kad je u pitanju NATO, odnosno članstvo Crne Gore NATO, ja moram da sve podsjetim da smo se mi zalagali da se to pitanje izglasa na referendumu, da se stavi na referendum. Međutim, nije bilo volje u vladajućoj većini da to stavi na referendum. To je negdje i jasno imajući u vidu da je Duško Marković svojevremeno rekao da i priznao da je ubjedljiva većina građana bila protiv NATO integracija kada su oni u Skupštini Crne Gore donijeli jednu takvu odluku u učlanjenju. Dakle, po svim istraživanjima u tom trenutku većina građana Crne Gore nije bila za članstvo u NATO. Kada nešto uradite mimo volje građana, jasno je da se dešavaju oscilacije, šta više ne radi se o oscilacijama, nego evidentnom padu podrške građana NATO integracijama Crne Gore. Jednostavno, Crna Gora nije vidjela koristi od NATO integracija, od NATO pakta. Građani su spoznali da se ništa nije značajno promijenilo. Mi imamo jednu veoma složenu geopolitičku situaciju u ovom trenutku koja eskalira. Čuli smo izjavu gospodina Makrona i njegovu najavu da će poslati trupe u Ukrajinu. Dakle, jedna veoma, veoma zapaljiva jedna atmosfera. Ja mislim da Crna Gora u ovoj situaciji kao mala država treba da u svoj fokus stavi proces evropskih integracija i da se okrene samoj sebi i prevazileženju podjela i pokušaju da obnovimo razorenu privredu koja je razorena i opljačkana, zna se već u kakvim poduhvatima. Dakle, mi se apsolutno... Završavam. Dakle, mi smo potpisali sporazum i obavezali se svi zajedno da zamrznemo određena otvorena pitanja, ali to ne znači da se Demokratska narodna partija odrekla svojih programskih principa i programskih opredeljenja. Dakle, ali isto tako ne mogu da shvatim da je, evo, recimo, Atlantski savez, znamo gospodina Kentere, nekadašnjeg poslušnika i aktiviste DPS-a, sada šalje poruke i podučava vladu kako bi ona to trebala da kroz komunikacionu strategiju popravi sliku stanja kad je u pitanju podrška NATO paktu. Mislim da je to poražavajuće za državu Crnu Goru i da je to uvredljivo i za gospodina Spajića i za vladu. Gospodo, hvala što ste večeras bili naši gosti. Bilo je to sve za večeras. Ponovo smo sa vama sljedeće srijede. Ostanite uz Novu.